76-godišnji Duško Stublinac iz Stare Pazove tri puta nedeljno u trajanju od po 4 sata prima hemodijaliznu terapiju u Staroj Pazovi. Jedan je od 42 pacijenta koji se leči pomenutom terapijom, doktori pacijenta zbog popunjenog kapaciteta putuju u Sremsku Mitrovicu. U osnovi sva bubrežna, to su prvi uzroci razlozi za oboljenje bubrega, visok pritisak i povišen šećer. Međutim, postoji i drugi razlozi koji utiču na tu disfunkciju bubrega i tu je taj razlog što se mora odmah reagovati. Bubrežna oboljenja se leče hemodijalizom, peritonealnom dijalizom i transplantacijom bubrega. U Staropazovačkom centru za hemodijalizu ističu da je u proteklih nekoliko godina svega nekoliko pacijenata transplantirano. Od 2012. godine kada je otvoren centar, 5 pacijenata je transplantirano iz našeg centra. 2 pacijenta su imala ličnog donora od strane svojih rođaka, a 3 pacijenta su transplantirana u vidu kada verične transplantacije, znači osobe koja je doživjela moždanu smrt i čiji organi su prosto donirani tim našim pacijentima. Povećan rizik od bolesti bubrega imaju osobe sa dijabetesom, pacijenti sa visokim krvnim pritiskom i stariji od 50 godina, a rizičnoj kategoriji pripadaju i gojazni i pušači. U ovom kraju tokom godine javi se oko 100 pacijenata sa nekim oblikom bubrežnih oboljenja. Simptomi su najčešće u vidu otoka koji se javljaju na licu, javljaju se na potkolenicama ili u vidu generalnog oticanja cijelog tela. Zatim svrab po koži koji je vrlo može da postane vrlo intenzivan, zatim promjena u vidu boje mokraće, pojava visokog krvnog pritiska. U Srbiji ima više od 4.500 pacijenata na dijalizi, oko 500 njih je na peritonealnoj dijalizi u kućnim uslovima, dok na transplantaciju u Novom Sadu čeka preko 125 bubrežnih bolesnika.